Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa Bezbednosno-informativnom agencijom i nadležnim tužilaštvima u Beogradu i Novom Sadu uhapsili su DK 1988. godište, DZ 1971. godište i DB 1987. godište zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo pozivanja na nasilnu promenu ustavnog uređenja, dok se DB tereti i za krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materijala. Trojica uhapšenih terete se da su pozivali građane da se okupe u većem broju u Beogradu i da nasilno sruše vladu i predsjednika Republike Srbije. Kako saznajemo, uhapšeni su vođa narodnih patrola Damjan Knežević, jedan organizatora protesta Dejan Petar Zlatanović i Dejan Bobaček iz narodnih patrola. Policija je kod Bobačeka pronašla karabin sa optikom i pripadajućom municijom, koju mu je, kako se sumnja, prethodno predao MJ, koji je uhapšen zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. MJ je, kako se sumnja, to oružje prethodno otuđio, pa se tereti za krivično delo teška krađa. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija, uhapšen je i IT 1995. godište. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnim tužilaštvima. Podsjetimo, sa protesta ekstremista koji su se sinoć okupili ispred zgrade predsjedništva poslate su jezive pretnje ubistvom predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Dok su držali govore sa bine, se obratio jedan od organizatora protesta Dejan Petar Zlatanović, koji je na kraju svog govora viknuo "Ko potpiše, njega ubiše". I ultradesničar Damjan Knežević iz takozvanih narodnih patrola, čiji se pripadnik Dejan Bobaček danas uputio sa snajperskom puškom na protestu ispred predsjedništva, također je potvrdio da je njihova namera da ugroze život predsjednika Vučića. On je u protestu između ostalog izjavio "Kunem vam se, spremni smo za mnogo više od nereda". Također nakon govora oni su razrušili ogradu i pokušali da upadnu u predsjedništvo.